Ministarstvo zdravlja, vi znate da se uglavnom finansira iz RFZO-a, iz doprinosa. Budžetska sredstva su relativno mala, bila manja nego prethodne godine i 300 miliona ćemo morati da nađemo nekakvih ušteda. Ja sam rekao da će to biti uglavnom uštede koje se tiču nas uposlenih u ministarstvu, svuda gde je bilo planirano da se učestvuje sa dvoje, troje ljudi, ići će jedan. Štedit ćemo na benzinu, na onim najobičnijim jednostavnim stvarima na kojima se mora štediti, ali moramo imati onu granicu i onu meru koja neće ugroziti terenski rad Ministarstva zdravlja, jer daje jako dobre rezultate. Ministri moraju biti na terenu i videti svoje pacijente, saradnike, doktore, zdravstvene radnike, ali ćemo ići, dakle, na jednu stvarno restrikciju i tu će uglavnom biti uštede.